Dobar večer. Ja sam Maja Bojić, gledate vesti Narodne televizije. Albanci o sramnoj rezoluciji, kosovski poslanici o sudu za Srbe i genocidu. Skandalozna izjava Veseljija, Albanci proterani iz Niša, naselili Prištinu. Bošković, NATO je garant mira, posebno na takozvanom Kosovu. Tajni podaci o ruskim satelitima procurili na internet. U takozvanoj Skupštini Kosova danas je počela diskusija sa jednom glavnom temom – suditi Srbima i optužiti ih za genocid. Sednicom predsedava predsednik Kosovske skupštine Kadri Veselji, koji je inicijator spornih predloga. To bi moglo da se učini kroz rezoluciju, tačnije nacrt rezolucije o genocidu, zločinima protiv čovečnosti i ratnim zločinima bivšeg srpskog državnog režima na Kosovu, koja je danas na dnevnom redu. Osim te, poslanici u takozvanoj Kosovskoj skupštini raspravljaće još nekoliko tačaka koje sve imaju veze sa Srbijom. Jedna od njih je formiranje Državne komisije za uspostavljanje tribunala za genocid na Kosovu, koji bi prema ranijim najavama trebalo da sudi Srbima za ratne zločine. Također, na dnevnom redu je i odluka o izgradnji muzeja genocida, koji već neko vreme najavljuje predsednik takozvane Kosovske skupštine, Kadri Veselji, i on bi trebalo da bude izgrađen u bivšoj fabrici Pločica, kao i odluka o izgradnji memorijalnog centra, što je takođe Veseljijeva ideja, koje bi trebalo da bude na železničkoj stanici u Prištini. U Kosovskom parlamentu prisutno je 65 poslanika, a prisutne su i porodice nestalih i ubijenih u ratu na Kosovu i Metohiji. Međutim, već na samom početku zasedanja došlo je do problema. Kako javljaju prištinski mediji, poslanik Daud Haradinaj, inače brat takozvanog kosovskog premijera Ramuša Haradinaja, predložio je rezoluciju o genocidu, zločinima protiv čovečnosti i ratnim zločinima bivšeg srpskog državnog vrha na Kosovu, a njegov predlog podržalo je pokret Samoopredeljenje Alijansa za novo Kosovo Bedžeta Pacolija i inicijativa Nisma Fatmira Ljimaja. Međutim, Haradina je ovaj predlog u međuvremenu povukao i nije glasao za njega. On je rekao da u sali Kosovske skupštine nema poslanika Hašima Tačija i Kadrija Veseljija, jer su otišli u Prizren na akademiju posvećenu Uksinu Hotinu, aktivisti i filozofu. Poslanici stranaka koji su podržali rezoluciju rekli su da je ovakvo ponašanje neoprostivo i da se ne poštuju članovi porodica koji su prisutni u Skupštini. Ipak, diskusija o predloženoj rezoluciji o genocidu počela je u 14 sati. Predsjednik Skupštine samoproklamovanog Kosova, Kadri Veselji, posjetio je u četvrtak lokaciju na kojoj će biti izgrađen memorijal progona Albanaca od strane srpskih snaga. Tokom posete ovom mestu, Veselji je rekao da su mnogi Albanci proterani iz Niša došli u Prištinu. Prema njegovim rečima, većina građana današnje Prištine došla je tačno sa tog mesta, prenosi Indeks Online. Srbi su se mnogo uvredili kada sam danas tokom obraćanja pomenuo Niš. Međutim, Niš je bio nastanjen mnogim Albancima koji su kasnije proterani. Naši stari Prištinci su došli iz Niške zone, posebno iz okoline Kuršumlije. Tu sam da još jednom potvrdim posvećenost institucije takozvanog Kosova da u petak donesu te pravedne odluke, rekao je Veselji. Po njegovom mišljenju, železnička stanica će u petak biti predložena za muzej proterivanja, dolazit će deca, stranci i ljudi sa humanitarnim duhom da vide taj deo stvarnosti koji ima naš narod, prenose Večernje novosti. Sjedinjene Američke Države ispod žita podržavaju formiranje i naoružavanje takozvane vojske Kosova. Njihovi kadrovi se obučavaju kroz zajedničke vežbe sa NATO i osposobljavaju da koriste naoružanje koje će imati u budućnosti, pišu Večernje novosti. Takozvanu vojsku Kosova niko zvanično ne priznaje kao oružanu silu, pa čak ni NATO, ali to alijansi ne smeta da tu istu nepriznatu vojnu formaciju uporno poziva na vojne vežbe koje organizuje štab NATO-a u Evropi, koji je pod komandom Sjedinjenih Američkih Država. Inače, pripadnici BSK su primili poziv za zajedničke vežbe od štaba NATO-a u Evropi, kojima koordinira komanda američkih snaga u Evropi. U dokumentu se, međutim, kako navode kosovski mediji, ne navodi na osnovu kog kriterijuma se to čini, ali se dodaje da su nezvanično saznali da je to bila volja Sjedinjenih Američkih Država. Prva vežba na kojoj će takozvana vojska Kosova učestvovati rame uz rame sa ostalim državama NATO-a je hitan odgovor 19 i ona će trajati do 6. juna. Izvodi se na teritoriji Hrvatske i na području Slovenije i Mađarske. Sljedeća astralni vitez 19 je vežba američkih vazduhoplovnih snaga u Evropi od 3. do 6. juna, a potom sledi brzi odgovor 19 koji će se odvijati na nekoliko lokacija u Bugarskoj, Hrvatskoj i Rumuniji. Predsedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik rekao je danas da je 12. maj dan Vojske Republike Srpske i da je to dan sjećanja, dan prisjećanja na žrtve i na važne bitke.
Taj dan pripada emocijama i sećanju na Vojsku Republike Srpske, rekao je Dodik i dodao da u zakonu piše da 3. pešadijski puk baštini tradiciju Vojske Republike Srpske. Šta bi bila tradicija nego sve to o čemu smo govorili, rekao je Dodik. Povodom krivične prijave koju je protiv njega podneo hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić, Dodik je rekao da on na to ima pravo i kratko konstatovao vidjet ćemo. Na pitanje da li je tražio saglasnost Ministarstva odbrane da 3. pešadijski puk ponese uniformu Vojske Republike Srpske, Dodik je rekao da je on njima nadređeni, a ne oni njemu. Meni su objasnili pravila da puk ima pravo na pukovsku uniformu. Šta je tu problem? Šta će meni saglasnost Ministarstva odbrane? Ja sam njima nadležan, nisu oni meni. Ja sam taj koji je vrhovni komandant, nisu oni. Naveo je da 3. pešadijski puk, kao i ostali, imaju pravo na pukovske uniforme. Dodao je da pošto oni nama to brane, sada ću tražiti i to ću uraditi da naprave uniforme za jedan deo momaka koji neće imati oružje, ali će imati uniforme. Ako ne možemo u kasarni Kozara, još bolje. Magazin Geopolitika. Gradite svoj identitet. Crnogorski ministar odbrane Predrag Bošković kazao je da je NATO garant mira u regionu. NATO je garant mira u regionu, posebno prisustvo snaga alijanse na takozvanom Kosovu. Ubeđen sam da se te 90. godine ne mogu ponoviti, rekao je Bošković. On je za TV Crna Gora uoči druge godišnjice od nelegitimnog ulaska u NATO kazao da je Crna Gora tim činom ispunila svoj prvi spoljnopolitički cilj. Pokušali smo da uverimo sve, ne samo u regionu, već i u Rusiji, da crnogorsko članstvo u NATO-u nije upereno protiv bilo čijih interesa, već da se isključivo vodimo našim nacionalnim interesima, a to je da granice Crne Gore ostanu vekovima obezbeđene, kazao je Bošković. Na tom putu ka NATO-u, kako dodaje, Crna Gora nažalost nije naišla na razumevanje Rusije. Komentarišući odnose Rusije i NATO-a, Bošković je kazao da su ti odnosi prošli više faza, a zategnuti su nakon dešavanja u Gruziji, Moldaviji i Ukrajini. Sad je taj odnos zamrznut, ali svima nama je u interesu da dođe do otopljavanja tih odnosa i da se pitanja na globalnoj političkoj sceni rešavaju dogovorom, razgovorom, a ne upotrebom sile, poručio je Bošković. Podaci o ruskim kosmičkim letelicama, o čijem pravljenju i lansiranju do sada ništa nije saopštavano javnosti, izloženi su na internetu i može im se slobodno pristupiti. Kompanija koja je proizvela pojedine elemente tih satelita potvrdila je tu informaciju, a objavljivanje podataka je ocijenila kao nezakonito. Nazive satelita, probnih konstruktorskih radova i preduzeća koje ih realizuju, rokove lansiranja i broj uređaja predstavila je kompanija Saturn, koja proizvodi sunčane baterije i akumulatore za ruske kosmičke uređaje. Ta firma je u nadležnosti Roskosmosa. Materijali s te konferencije su objavljeni na jednom od sajtova s ruskim domenom. To je nezakonito izloženo. To je bilo određeno saopštenje na konferenciji koje nije trebalo da izađe u javni prostor, objavio je konstruktor PAO Saturna Sergej Lihonsov. Preduzećemo odgovarajuće mere protiv onoga koje je to objavio, dodao je on. Saturn je uključen u spisak akcionarskih društava prema kojima Državna korporacija za kosmičku delatnost Roskosmos ostvaruje jedinstvenu državnu politiku. Ta kompanija se nalazi na spisku strateških preduzeća Rusije. Portparol Kremlja Dmitrij Peskov nije mogao da odgovori na pitanje da li će ruski predsjednik čestitati novoizabranom lideru Ukrajine Vladimiru Zelenskom na inauguraciji. Ne mogu da odgovorim na ovo pitanje, to je odluka ruskog predsjednika, rekao je Peskov i također je rekao da Kremlj za sada nije dobio poziv ni na kakvom nivou po pitanju učešća na predstojećoj inauguraciji Zelenskog. Ne znam kakva je praksa u Ukrajini. Međutim, koliko znam, malo koja zemlja na svetu zove strane goste na ceremoniju inauguracije novoizabranih predsjednika. Podsjetimo, Ukrajinska skupština je usvojila odluku da inauguracija Zelenskog bude održana 20. maja. Inače, Zelenski je u drugom krugu predsjedničkih izbora u Ukrajini ubedljivo pobedio svog protivkandidata Petra Porošenka sa 73,22% glasova. Gledali ste vesti Narodne televizije. Prijatno večer. Na kioscima je novi broj magazina Geopolitika. Nema predaje, ni metar kvadratni Kosova i Metohije Albancima. Milo Lompar, nejunačka doba podižu spomenike junacima. Za geopolitiku govori Hervé Juven, francuski konzervativni mislilac, kandidat za poslanika za Evropski parlament na listi nacionalnog okupljanja Marine Le Pen, zapadni zid nije pao.
Dejan Mirović, režim u Podgorici ima nesrazmernu moć u Srbiji. Nebojša Katić, ko se nije zadužio, spasio se. Za geopolitiku govori i dr. Alan Carlson, predsjednik Centra za porodicu, religiju i društvo HOARD iz Amerike, proporodična internacionala. Gradite svoj identitet. Čitajte Geopolitiku.